sve braće i sestre. Verujem da svi shvatimo da živimo u poslednjim godinama istorije sveta. Đavo aktivno radi, kako u svetu, a tako još više među nama. Pročitat ćemo stih iz Otkrivenja 12:12. Zato veselite se nebesa i vi koji živite na njima. Teško vama koji živite na zemlji i moru, jer đavo siđe k vama i vrlo se rasrdio, znajući da vremena malo ima. Zato što vremena malo ima, Sotona želi da što više ljudi povede sa sobom u propast. Svoje najveće napore ulaže za uništenje upravo onih koji žele da budu pravi Hristovi sledbenici. Način na koji to radi može biti vrlo perfidan. Upravo zato Isus daje upozorenje, govoreći o poslednjem vremenu. Naći ćemo stihove iz Mateja 24, 3-5. I kad sedeše na gori Maslenskoj, pristupiše k njemu učenici nasamo govoreći: kaži nam, kada će to biti i kakav je znak tvoga dolaska i posletka veka? I odgovarajući Isus reče: čuvajte se da vas ko ne prevari, jer će mnogi doći u ime moje govoreći: ja sam Hristos, i mnogi će prevariti. Kao što vidimo, prvo upozorenje glasi: pazite se da vas ko ne prevari. Ko su lažni Hristosi i lažni proroci o kojima Isus govori? Očigledno su to visoko religiozne osobe, znači uticajni ljudi u crkvi, propovednici, crkveni službenici, cenjena braća i sestre. Pročitajmo i sledeće stihove. 2. Korinćanima 11. 2. Korinćanima 11, 13-15. Jer takvi lažni apostoli i prevadljivi poslanici pretvaraju se u apostole Hristove. I nije čudo, jer se sam Sotona pretvara u anđela svetla. Nije dakle ništa veliko ako se sluge njegove pretvaraju kao sluge pravde, kojima će svršetak biti po delima njihovim. I Matej 7, 15 i 16. Čuvajte se od lažnih proroka, koji dolaze k vama u odelu ovčjem, a unutra su vuci grabljivi. Po rodovima njihovim poznaćete ih. 1. Jovanova 4:1. Ljubazni, ne verujte svakome duhu, nego kušajte duhove, jesu li od Boga, jer mnogi lažni proroci iziđuše na svet. Pošto živimo na kraju vremena, ovakve prevare su još učestalije nego pre 2000 godina, kada je pisano o njima. Đavo gleda da prevari ako je moguće i izabrane. To znači da su njegove prevare zaista opasne i dobro smišljene. Glavni tekst na kome ćemo bazirati ovo duhovno razmišljanje nalazi se u Galatima 1, 6-9. Galatima 1, 6-9. Čudim se da se tako odmah odvraćate na drugo evanđelje od onoga koji vas pozvao blagodaću Hristovom, koje nije drugo, samo što neki smetaju vas i hoće da izbranu evanđelje Hristovo. Ali ako mi ili anđeo s neba javi vam evanđelje drugačije nego što vam javismo, proklet da bude. Kao što pre rekao smo i sad opet velim, ako vam ko javi evanđelje drugačije nego što primiste, proklet da bude. Ovde se govori o dva evanđelja, Hristovom i izvrnutom.
Da bismo mogli da napravimo razliku između ova dva evanđelja, prvo moramo znati šta je Hristovo evanđelje. Da li neko zna da kaže? Šta je Hristovo evanđelje? Da li imamo neku definiciju u Bibliji? Otkrivenje Jovana. Možete da kažete. Ili da citirate ili da svojim rečima. Možete naći stih u Rimljanima 1.16. Tu se nalazi definicija evanđelja. Rimljanima 1.16. Jer se ne stidim evanđelja Hristova, jer je sila Božja na spasenje svakome koji veruje, a najpre je Jevrejinu i Grku. Hristovo evanđelje je dakle sila Božja na spasenje svakome koji veruje. Od čega nam treba spasenje? Čitamo Matej 1.21. Pa će roditi sina i nadeni mu ime Isus, jer će on izbaviti svoj narod od greha njihovih. Znači greh. A šta je greh? 1. Jovanova 3.4. Svaki koji čini greh i bezakonje čini. I greh je bezakonje. Dakle, koji je zaključak? Evanđelje je sila Boga da spasi ljude od prekršaja Božjeg zakona kroz Isusa Hrista. Dakle, kada propovedamo evanđelje, moramo govoriti o Hristu, zakonu i grehu. Sad obratite pažnju na ovo pitanje. Da li grešimo zato što smo grešnici ili smo grešnici zato što grešimo? Ponovit ću još jednom, razmislite o dubini pitanja. Da li grešimo zato što smo grešnici ili smo grešnici zato što grešimo? Za ispravno razumevanje evanđelja je suštinski bitno da damo tačan odgovor na ovo pitanje. Ako grešimo zato što smo grešnici, nismo odgovorni za grehe koje činimo. Ako smo grešnici zato što grešimo, onda smo odgovorni pred Bogom. Sljedeće ključno pitanje je, da li grešni postajemo rođenjem? Hajde da izručimo to pitanje. Veoma je bitno da to razumemo. U hrišćanskom svetu je praksa da se deca krštavaju ubrzo posle rođenja. Zašto? Zato što crkve uče da se deca rađaju grešna i da im je zato što pre potrebno krštenje, jer će u slučaju da nisu krštena, a da umru, morati da idu u pakao. Naša crkva ima drugačiju praksu i učenje po ovom pitanju. Ne krštavaju se bebe, već odrasli ljudi kada slobodnom voljom odluče da prihvate i da slede Hrista. Šta je još problematično u vezi sa učenjem da se rađamo grešni? To znači da nismo mi odgovorni što grešimo, već Adam, i da ma koliko se trudili, mi ćemo uvek da budemo grešni. U tom slučaju Bog će imati problem da odredi ko će biti na nebu, ako ne. Tačnije, trebalo bi da svi ljudi budu spašeni, jer oni nisu krivi što su se rodili grešni. A kako Biblija uči? Pročitat ćemo Luka 1.15. Jer će biti veliki pred Bogom i neće piti vina i sikera i napunit će se Duha Svetoga još u utrobi matere svoje. Anđeo je rekao Zariji da će Jovan još u utrobi biti ispunjen Svetim Duhom. Da li on bio grešan u utrobi?
jer je bio pun Duha Svetoga. I Isus nije postao grešan činom rođenja. Istina je da se rađamo sa grešnom prirodom koju smo nasledili od Adama, ali to i dalje ne znači da se rađamo grešni. Grešna priroda i greh nisu jedno isto. Isus je imao istu prirodu kao i mi. Rodio se u obličju tela grehovnoga, ali nije sagrešio. O tome čitamo u Rimljanima 8:3-4. Jer što zakonu beše nemoguće, jer beše oslavljen telom, posla Bog Sina svojega u obličju tela grehovnoga i za greh osudi greh u telu, da se pravda zakona ispuni u nama, koji ne živimo po telu, nego po duhu. I Jevrejima 2:14-18. Budući pak da deca imaju telo i krv, tako i on uze deo u tome, da smrću satre onoga koji ima državu smrti, to jest đavola, i da izbavi sve one koji god od straha smrti u svemu životu biše robovi. Jer se zaista ne prima anđela, nego se prima semena Avramova. Zato beše dužan u svemu da bude kao braća, da bude milostiv i veran poglavar sveštenički pred Bogom, da očisti grehe narodne. Jer u čemu postrada i iskušan bi, u onome može pomoći i onima koji se iskušavaju. Sada citat Duha proroštva. Po Božjem nalogu, Hristos je trebalo da uzme na sebe obličje i prirodu palog čoveka. Isus je prihvatio ljudsku prirodu kada je ljudski rod već 4000 godina bio oslabljen grehom. Kao i svako Adamovo dete, on je primio na sebe rezultate delovanja velikog zakona nasleđa. Kakvi su ovi rezultati bili, pokazano je u istoriji njegovih zemaljskih predaka. On je došao s takvim nasleđem da deli naše tuge i da nam pruži primer bezgrešnog života. A da li je svako ko greši kriv pred Bogom? Ne. Hajde da vidimo tekstove. Rimljanima 4:15. Jer zakon radi gnjev, jer gde nema zakona, nema ni prestupa. 5:13. Jer greh beše na svetu do zakona, ali se greh ne primaše kad ne beše zakona. Jovan 15:22. Da nisam bio došao i govorio i ne bi greha imali, a sad izgovora neće imati za greh svoj. I Dela 17:30. Ne gledajući dakle Bog na vremena neznanja, sad zapoveda svim ljudima da se pokaju. Da li bebe i mala deca znaju za zakon? Ona nemaju informaciju i Bog ne može da ih osudi za nešto što ne znaju. Kao što ne može osuditi ni bilo kog čoveka koji nema informaciju. Adam i Eva su zgrešili zato što su imali jasnu informaciju od Boga da ne jedu plod sa zabranjenog drveta. Nama se sudi po svetlosti koju imamo. Istražni sud postoji upravo zbog toga da bi se videlo da li smo postupali u skladu sa saznanjima koje smo imali. Od Boga smo primili velike istine koje treba da izvrše veliku transformaciju u našem životu. Da li nas ljudi znaju samo po tome što ne jedemo svinjetinu i što dolazimo subotom u crkvu? Naša promena treba da bude duboka. Naše ponašanje, naše reči, naši razgovori, naše odevanje, naš izgled, naša ishrana, naše težnje i prioriteti treba da budu izrazito drugačiji od ljudi u svetu. Razlika između nas i drugih treba da bude kao ponoć i podne.
Ako prihvatimo svetlost koju nam je Bog dao i živimo po njoj, ako svakoga dana hodimo sa Bogom, imat ćemo Hristov karakter i bit ćemo posebni, drugačiji. Ali pitanje je za koga se mi svakodnevno opredeljujemo. Čitamo 1. Mojsijevu 4:7. Nećeš li biti mio kada dobro činiš, a kad ne činiš dobro, greh je na vratima. I Otkrivenje 3:20. Evo stojim na vratima i kucam. Ako ko čuje glas moj i otvori vrata, ući ću k njemu i večerat ću s njim i on sa mnom. Ko ovde otvara vrata? Mi. Prvi primjer je kada otvaramo vrata grehu, drugi primjer kada otvaramo vrata Hristu. Jezekilj 18:20. Koja duša zgreši, ona će umreti. Sin neće nositi bezakonja očeva, niti će otac nositi bezakonja sinovljeva, nego na pravedniku će biti pravda njegova, a na bezbožniku će biti bezbožnost njegova. Mi greh ne nasleđujemo, već ga odabiramo. Upravo sloboda izbora nam omogućava da razvijemo karakter. Ako verujemo da se greh bazira na izboru, onda također moramo verovati da možemo izabrati da ne grešimo. Zrelost karaktera je sazrevanje u životu pojedinca. Postajemo zreli u Hristu kada više ne izabiramo da grešimo protiv Boga. Biramo da se ne bunimo jer On upravlja našim životima. Sa druge strane, kada činimo greh, izabiramo Sotoninu kontrolu. Biramo da dozvolimo Sotoni da rukovodi našim životom. Pošto je greh prekršaj Božjeg zakona, Sotona želi da verujemo da ne možemo držati Božji zakon. Evo nekoliko citata proroštva. Sotona, pali anđeo, obznanio je da nijedan čovek ne može da drži Božji zakon posle Adamove neposlušnosti. Tvrdio je da je čitavo čovečanstvo pod njegovom kontrolom. Sotona je objavio da je za kćeri i sinove Adamove nemoguće da drže Božji zakon, time optuživši Boga za nedostatak mudrosti i ljubavi. Ako oni nisu u stanju da drže zakon, onda je zakonodavac manjkav. Oni koji su pod Sotoninom kontrolom ponavljaju te optužbe protiv Boga, tvrdeći da ljudi ne mogu držati Božji zakon. Isus se ponizio, odenuo ljudsko preko božanstva, da bi mogao da stoji na čelu ljudskog roda i bude njegov predstavnik, te i poukom i primjerom osudio greh u telu i dokazao da su Sotonine optužbe lažne. Nema mnogo razlike između verovanja da ne moramo držati zakon ili da zakon ne važi ili da ne možemo držati zakon. I u jednom, i u drugom, i u trećem slučaju kršit ćemo Božji zakon, a to je ono što Sotona želi i njegovi ciljevi bit će ostvareni. Još jedna rečenica iz duha proroštva. Sotona je izjavio da ljudska bića ne mogu živjeti bez greha. Da li ste nekada čuli takvu izjavu da mi ne možemo živjeti bez greha, da mi ne možemo poštovati u potpunosti Božji zakon? Upravo to je izvrnuto evanđelje. Ali zašto ljudi tako lako poveruju u to? Postoje dva razloga. Pročitajmo Matej 22:29. A Isus odgovarajući reči, varate se ne znajući pisma ni sile Božje. Ljudi ne istražuju dovoljno Sveto pismo, niti veruju u Božju silu. Možda su suviše zauzeti da bi provodili vreme u istraživanju Božje reči i njegove volje za njihov život, ili pak imaju drugačije prioritete. Zato i nisu iskusili Božju silu u njihovom životu. A drugi razlog je zato što vole greh.
Greh se odomaćio u njihovom životu jer je u skladu sa težnjama njihovog srca i zato su zatvoreni za Božje osvjedočenje. Hristovo evanđelje kaže da za greh nema opravdanja, ali kaže i to da za greh postoji rješenje. Upravo to je radosna vest. Evanđelje je sila Božja na spasenje svakome koji veruje. Mi sami ne možemo pobediti greh, to je tačno. Ali Hristos može izvršiti to delo u nama ako mu dopustimo da on upravlja našim životom. Sve mogu u Isusu Hristu koji mi moć daje. Čitat ćemo nekoliko tekstova iz 1. Jovanove. Prva Jovanova 1, 7-9. Ako li u videlu hodimo, kao što je on sam u videlu, imamo zajednicu jedan s drugim i krv Isusa Hrista, Sina njegova, očišćava nas od svakoga greha. Ako rečemo da greha nemamo, sebe varamo i istine nema u nama. Ako priznajemo grehe svoje, veran je i pravedan da nam oprosti grehe naše i očisti nas od svake nepravde. Onda 2.1. Dečice moje, ovo vam pišem da ne grešite. I ako ko sagreši, imamo zastupnika kod Oca, Isusa Hrista pravednika. Onda 3, 5, 6 i 9. I znate da se on javi, da grehe naše uzme i greha u njemu nema. Koji god u njemu stoji ne greši. Koji god greši ne vide ga, niti ga pozna. Koji je god rođen od Boga ne čini greha, jer njegovo seme stoji u njemu i ne može grešiti, jer je rođen od Boga. I 5.18. Znamo da nijedan koji je rođen od Boga ne greši, nego koji je rođen od Boga čuva se i nečastivi ne dohvata se do njega. Onda vidimo primjer Isusovog isceljivanja u Jovanu. Jovan 5.14. A potom ga nađe Isus u crkvi i reče mu, eto si zdrav, više ne greši, da ti ne bude gore. I, ne, nije to. Ovaj pogrešan tekst glavno radi se o Mariji Magdaleni, gde je Isus njoj rekao, ni ja te ne osuđujem, idi i od sad više ne greši. To znači da kada Isus isceljuje, on daje i silu za pobedu nad grehom. Onda možemo pročitati dela 3.19. Pokajte se dakle i obratite se da se očistite od greha svojih. 1. Korinćanima 15. 34 i 57. Otrezite se jedan put kao što treba i ne grešite. Aha, ne. Okay. Tit 2.14. Koji je dao sebe za nas, da nas izbavi od svakog bezakonja i da očisti sebi narod izabrani koji čerpe za dobrim delima. Kološanima 1, 13 i 14. Koji nas izbavi od vlasti tamne i premesti nas u carstvo Sina ljubavi svoje, u kome imamo izbavljenje krvlju njegovom i oproštenje greha. Bog ne želi da živimo u tami greha, već želi da nas izbavi da budemo u carstvu Hristovom. Zato što nas neizmjerno voli, Bog mrzi greh. Greh nas degradira, uništava, briše Božji lik u nama i vodi nas u smrt. Car života želi da nas oslobodi ropstva, greha i smrti. To je poruka ljubavi, to je pravo evanđelje. Oni koji žive pravo evanđelje sačinjavaju Hristovu crkvu posljednjeg vremena. Ili, kako se u Bibliji drugačije kaže, 144.000. Koje su karakteristike 144.000? Vidimo u Otkrivenju 12.17.
I razgnjevi se zmija na ženu i otide da se pobije s ostalim semenom njezinim, koje drži zapovesti Božje i ima svedočanstvo Isusa Hrista. Onda Efesima 5:27. Da je metne predase slavnu crkvu, koja nema mane ni mrštine ili takoga čega, nego da bude sveta i bez mane. I Otkrivenje 14, 4, 5 i 12. Ovo su koji se ne opoganiše sa ženama jer su devstvenici. Oni idu za jagnjetom kuda god on pođe. Ovi su kupljeni od ljudi, prvenci Bogu i jagnjetu. I u njihovim ustima ne nađe se prevara, jer su bez mane pred prestolom Božjim. Ovde je trpljenje sveti, koji drže zapovesti Božje i veru Isusovu. Na kraju će postojati samo dve grupe ljudi. Prva grupa je ona koja će grešiti do Hristovog drugog dolaska i biti uništena Hristovim dolaskom, a druga grupa predstavlja upravo te 144.000 koji su sveti, bez mane, u čijim ustima nema prevare, koji drže Božji zakon, koji će živi dočekati Hrista i koji će celu večnost provesti sa njim. Koje će grupi biti? Poslednja rečenica iz duha proroštva za danas. Kada se karakter Hristov bude savršeno ogledao u pripadnicima njegovog naroda, onda će on doći da pozove svoje. I poslednji tekst iz Biblije. A onome koji vas može sačuvati bez greha i bez mane i postaviti prave pred slavom svojom u radosti, jedinome premudrom Bogu i spasu našemu, kroz Isusa Hrista, Gospoda našega, slava i veličanstvo, država i vlast pre sviju vekova i sad i u sve vekove. Amin.